gospodstveni Kotore, poštovane Kotoranke i Kotorani, dragi prijatelji, hvala vam na ovoj srdačnoj dobrodošlici i ovoj velikoj optimističnoj podršci Demokratskoj partiji socijalista uoči predstojećih izbora. Kampanja uoči redovnih parlamentarnih izbora koji se ove godine održavaju 16. oktobra ulazi u završnu fazu. Sve političke partije i koalicije imale su više nego dovoljno prilika da predstave svoje izborne programe ili da makar objelodane ono što su njihove namjere. Tako da danas možemo sa sigurnošću kazati da više nema nepoznanica i da su ljudi u Crnoj Gori sa pravom glasa imali dovoljno prilika da čuju šta ko nudi za budućnost i Crne Gore i zajednica u kojima se istovremeno sa državnim održavaju i lokalni izbori. Demokratska partija socijalista je ponudila da nastavi da Crnu Goru vodi putem stabilnosti, napretka i da u sljedeće 4 godine završi proces pregovora sa Evropskom unijom i da stvori uslove za punopravno članstvo. Naša konkurencija, aktuelna opozicija u Crnoj Gori, je ponudila da se Crna Gora vrati natrag, da se vrati u vrijeme prije 21. maja 2006. godine, veoma precizno specificirajući šta će biti njihovi prvi potezi ukoliko bi im građani Crne Gore poklonili većinsko povjerenje. Podsjetit ću vas, kazali su da bi prije svega zaustavili proces euroatlantske integracije Crne Gore. Drugo, kazali su da bi poništili odluku koju je donijela vlada Crne Gore o priznanju Kosova, iako već u ovom vremenu predstavnici vlasti Srbije razgovaraju sa predstavnicima vlasti Kosova i potpisuju sporazume o međusobnoj saradnji. Treće, kazali su također da bi poništili odluke koje je donijela vlada u ime države Crne Gore, ispunjavajući na taj način odgovorno obaveze zemlje kandidata u procesu integracije u Evropsku uniju, makar i one odluke koje se tiču aktuelnih odnosa Evropske unije i Rusije na globalnoj sceni, poručujući nam zapravo na taj način da bi prekinuli proces integracije Crne Gore u Evropsku uniju. Zašto? Jer je veoma jasno da svaka zemlja kandidat mora prije svega, preuzimajući obaveze iz evropske politike, dakle mora prije svega biti solidarna u realizaciji vanjske i bezbjednosne politike Evropske unije. Dakle, ovim najavama oni nam u suštini poručuju da žele da ponište odluku o crnogorskoj nezavisnosti. Zašto? Jer sve ove odluke koje bi oni željeli da ponište je zapravo donijela nezavisna država Crna Gora tokom ovih 10 godina nezavisnosti, dakle, ona država protiv koje su oni svim srcem bili. Oni su i tada, dakle, uoči 2006. godine, sumnjičili da li je Crna Gora u stanju da odgovorno i pametno donese odluke o svojoj budućnosti. Umjesto takvih odluka kojim bi slijedili svoj nacionalni interes, oni su nam zapravo nudili da slijedimo tuđi nacionalni interes. U tom vremenu to je bio nacionalni interes sa jedne od susjednih adresa iz našeg okruženja. Nudili su nam, dakle, jednu veoma ponižavajuću poziciju koja je vrijeđala naše državno i nacionalno dostojanstvo, koja je vrijeđala našu slobodarsku istoriju. Mi smo tu ponudu, kao što znamo, odlučno odbacili i na referendumu donijeli odluku da obnovimo svoju nezavisnost i da preuzmemo odgovornost za svoju budućnost u svoje ruke. Ove godine smo proslavili 10 godina obnovljene nezavisnosti, istovremeno smo proslavili 1000 godina crnogorske državnosti, rekao bih sa neskrivenim ponosom što smo upravo u ovoj generaciji uspjeli da vratimo zasluženo dostojanstvo i zasluženu čast našoj državi koju su godinama i vjekovima naši preci branili oružjem. I kako to obično biva kada se zaokružuju neke godišnjice, onda je to i prilika da preispitamo šta smo uradili tokom te prve decenije nezavisnosti, a
da kažem, u finalu tog preispitivanja stižu i redovni parlamentarni izbori. I na ovim redovnim parlamentarnim izborima zapravo mi odlučujemo ne o tome kakva će biti vlast u Crnoj Gori, ja mislim da odlučujemo i o tome, ali to nije prevashodno pitanje na ovim izborima. Na ovim izborima odlučujemo da li Crna Gora zadržava svoje pravo da samostalno upravlja svojom budućnošću. Dakle, mi opet na ovim izborima odlučujemo o slobodi Crne Gore. Nažalost, mnogo puta u istoriji smo morali da branimo svoju slobodu, morali da branimo svoju državu, svoju nacionalnu i državnu čast i na ovim izborima, ponavljam, tek sekundarno pitanje je ko će činiti vlast u sljedećem četvorogodištu, a primarno je pitanje da li će Crna Gora sačuvati svoju slobodu i da li će sačuvati pravo na slobodan izbor vlastite budućnosti. Demokratska partija socijalista, naravno, vrlo dosledno, kako uoči 2006. tako i na dan referenduma, tako i tokom ove decenije, tako i 16. oktobra ove godine, smatra da Crna Gora treba da nastavi, da se razvija kao dio savremenog evropskog društva. I kao što sam kazao, zbog toga smo se već 1997. godine u vrijeme žestoke državno-političke krize u Crnoj Gori opredijelili da krenemo putem obnove nezavisnosti, putem povratka prava Crnoj Gori da slobodno kreira svoju budućnost. Kao što sam kazao, naši tadašnji konkurenti, naši današnji konkurenti, vazdašnji protivnici crnogorske nezavisnosti, vazdašnji protivnici Crne Gore, uvijek potpomognuti od nekog sa strane, tada su nam također nudili tu nedostojanstvenu alternativu. Tokom ove decenije, Crna Gora je napravila kapitalne iskorake naprijed. Da pomenem samo neke od njih. Dakle, Crna Gora je danas faktički članica NATO alijanse. Mnogo puta sam kazao, ali želim to i ovog puta da ponovim pred vama. Nijesmo hrlili u NATO savez kao vojni savez pripremajući za nove ratove. Crnoj Gori je kroz istoriju bilo dovoljno ratova. Naprotiv, hrlili smo ka članstvu u NATO i u Evropskoj uniji da bismo zaštitili Crnu Goru od ratova, da bismo učvrstili crnogorsku stabilnost, da bismo poštedjeli generacije naših potomaka da prolaze golgote kroz koje su prolazile generacije naših predaka, uključujući i našu generaciju. Zato pitanje članstva u NATO za nas nije pitanje pripadnosti Vojnom savezu. Pitanje članstva u NATO i u Evropskoj uniji je za nas prije svega pitanje mudrosti i Crne Gore i drugih balkanskih država da se opredijele za drugačiji put razvoja od onog kojim smo, nažalost, predugo u našoj istoriji tumarali i zaostajali za razvijenom Evropom. Također, tokom ove decenije, Crna Gora je napravila kapitalan iskorak na putu evropske integracije. Danas niko nema dilemu da je crnogorsko društvo tokom prethodne decenije prošlo fazu vrlo ozbiljnih i dubokih društvenih reformi, da je usvojilo mnoge standarde na kojima počiva savremena evropska civilizacija i da se crnogorsko društvo, kao i razvijeno evropsko društvo, danas zasniva na demokratiji, na vladavini prava, na poštovanju i afirmaciji ljudskih i manjinskih prava i na tržišnoj ekonomiji. Dakle, na onim vrijednostima koje, sjetimo se, nijesu bile tako imanentne ni crnogorskom, ni svim drugim balkanskim društvima, čime i objašnjavamo ovu duboku zaostalost balkanskih društava u odnosu na razvijeno evropsko društvo. Tokom ove decenije pokazali smo prije svega sposobnost da poštujemo različitosti u našem društvu. Pokazali smo sklonost da živimo zajedno vjerujući da su razlike koje svako od nas donosi naše bogatstvo, a ne naša nevolja. Pokazali smo također sposobnost da poštujemo manjinska prava i da želimo da Crnu Goru gradimo na principima multietničnosti, multivjerskog društva i multikulturalnosti, što predstavlja, rekao bih, najznačajniji dio savremene evropske legitimacije današnje Crne Gore. Također pokazali smo sposobnost da sve unutrašnje protivoriječnosti
prije svega na političkom planu, rješavamo tolerantno i rješavamo u interesu Crne Gore. Dozvolite, nije, da kažem, tako uobičajeno. Mogu čak reći da je presedan, ne samo za balkanske, nego i za evropske političke prilike, to što je uradila Demokratska partija socijalista prije nekoliko mjeseci, ponudivši mogućnost opoziciji, ne samo da uđe u vladu, nego da zauzme ključne resore u vladi, upravo uoči ovako presudno važnih parlamentarnih izbora. Nismo to uradili kao naivni ljudi, naprotiv, uradili smo to sa uvjerenjem da na taj način investiramo u novu političku stabilnost Crne Gore. Dugo sam na čelu vlade u Crnoj Gori, ali želim sa vama da podijelim i jedan utisak da nikada nije bilo teže voditi vladu nego prethodne 4 godine. Zašto? Upravo zbog nagomilanog nepovjerenja na relaciji opozicija-vlast. Upravo zato što je opozicija nakon učestalih izbora došla u jednu, mogu slobodno kazati, političko-patološku situaciju, da je postala nepovjerljiva ne samo prema vladi, nego prema državi i prema njenim institucijama. Znali smo da nije dobro da u takvoj atmosferi održimo izbore i na njima pobijedimo. Znali smo da nećemo na taj način pomoći sljedećoj vladi jer će se nastaviti sa nepovjerenjem prema vladi i prema državnim institucijama. Zbog toga smo otvorili vladu i kazali, ako vjerujete da je moguće špekulacijama pobjeđivati, hajde kažite nam koji su to resori u kojima mislite da se događaju zloupotrebe državnih resursa u partijske svrhe, pa kada su ih nabrojali, onda smo im ih ponudili. I šta je rezultat tog iskustva od 19. maja do danas? Sjetite se, pominjali su se ogromne zloupotrebe u biračkom spisku, ako sam dobro zapamtio, pominjali su da je problematično 130.000 ljudi u biračkom spisku od 530, koliko je ukupno birački spisak Crne Gore, da bi juče izašli sa podatkom da imamo ukupno 102 sporne situacije, dakle ne 102 zloupotrebe, nego ukupno 102 sporne situacije gdje se određeni identifikacioni elementi podudaraju među ljudima koji su u biračkom spisku, što još uvijek ne znači da neko ima mogućnost da koristi duplo biračko pravo, ali dozvolite, čak i da su svi u takvoj mogućnosti, dakle, govorimo o 102 problema u biračkom spisku sa 530.000 ljudi, što govori, po mom dubokom uvjerenju, da Crna Gora ima najuređeniji birački spisak u Evropi. Dakle, ušli su u... Ušli su u vladu sa uvjerenjem da će, kako prvog dana otvore bilo koji od škafova, početi da ispadaju kosturi iz njih, a danas shvataju da je zapravo Crna Gora mnogo pravno i politički uređenija država nego što su ikada pretpostavili i danas, vjerujem, shvataju da biti u vladi ne znači mogućnost da zloupotrebom produžavate povjerenje građana. Crna Gora je zrelo demokratsko društvo koja je već uveliko usvojila, rekao bih, najviše standarde evropskih demokratskih društava i u njoj se do vlasti može doći samo na bazi povjerenja koje građani daju onima koji su to povjerenje svojim djelovanjem zavrijedili. Crna Gora je danas, kada govorimo o prethodnom desetljeću, Crna Gora je danas mnogo ekonomski razvijenija nego prije 10 godina. Podsjetit ću vas, Crna Gora je bila najmanje razvijena republika nekadašnje Jugoslavije. Crna Gora je dobar dio svoje javne potrošnje finansirala dotacijama iz tadašnjeg saveznog budžeta kroz fond za nerazvijena područja. Crna Gora je danas, 10 godina kasnije, najrazvijenija ekonomija na Zapadnom Balkanu, koja je ostvarila u tih 10 godina prosječnu godišnju stopu rasta od 3,2%. U prošloj godini i više od toga, čuli ste prije neki dan podatak, 3,4%. Sve to u vremenu u kojem je ekonomija Evropske unije bila u ozbiljnoj stagnaciji, pa dakle predstavljala i ozbiljno ograničenje ekonomskom rastu bilo koje zemlje na evropskom kontinentu, u kojem je evropska ekonomija ukupno rasla po stopi od 0,8 ili 0,9%. Znam naravno da govorimo o različitim startnim osnovama i da je sa nivoa evropske razvijenosti i stopa rasta od 0,8 ili 0,9 dobra vijest, ali isto tako znam da u našem okruženju također stanuju
države koje su na našem nivou razvijenosti ili ispod toga, pa se nisu ni približili ovoj prosječnoj stopi rasta po kojoj se kretala Crna Gora tokom prethodne decenije. Pretpostavljam, pročitali ste i da je Međunarodni monetarni fond juče oglasio svoju projekciju da će Crna Gora u ovoj godini rasti po stopi od 5,1%. Složit ćemo se valjda da je to veoma neuobičajeno i ne bih rekao samo u Evropi, nego na globalnoj sceni u cjelini. I da na taj način Crna Gora nagovještava svoj povratak na one staze razvoja prije velike evropske krize koja je započela na kraju 2008. godine. Za svo to vrijeme naši današnji konkurenti su prizivali bankrot. Sjetite se da su oči referenduma govorili čemu nezavisnost kad ćemo bankrotirati u prvoj godini. To je već neko kazao da su tokom čitave decenije pozivali strane investitore da ne ulažu u Crnu Goru jer će to biti njihovi propali ulozi. A dozvolite, i o tome sudimo zajedno, i na bazi toga sudimo zajedno o njihovom autoritetu, o autoritetu njihovih poziva. Tokom tih 10 godina strane investicije u Crnoj Gori su činile 19% našeg društvenog proizvoda. Kada u ekonomiji jedne zemlje strane investicije čine 10% društvenog proizvoda, to se smatra veoma dobrim podatkom i veoma uspješnom ekonomijom. Međutim, imamo problem neki, jel? Sve u redu, možemo. Možemo dakle da nastavimo. Zahvaljujući takvom razvoju, zahvaljujući performansama svog pravnog, političkog i ekonomskog sistema, strani investitori su imali povjerenje u Crnu Goru, uložili su svoj kapital, uz kapital je stiglo njihovo upravljačko i menadžersko znanje, njihove vještine, njihovo iskustvo i Crna Gora je krenula putem realizacije nekih od najvrednijih i najduže čekanih projekata u našoj istoriji. Sjetimo se koliko smo dugo i gotovo čežnjivo govorili o potrebi da izgradimo autoput u Crnoj Gori. Danas je to realnost. Prva faza između Podgorice i Kolašina vrijedna 809 miliona eura se gradi i bit će predata na upotrebu u maju 2019. godine, dakle tokom sljedećeg mandata naše vlade. Također, intenzivno se radi na pripremi dokumentacije za početak gradnje Jadransko-Jonskog koridora koji treba da obezbijedi najbržu vezu Crne Gore sa zapadnom Evropom. Usto, na planu energetike imamo veoma ozbiljna ulaganja. Vidjeli ste prije neki dan da smo tu iznad Jaza. Večera sam saznao da je to dio kotorske teritorije i da su se Kotorani ljutili. Da su se Kotorani ljutili na Budvane, što su pokušali da im prisvoje taj dio teritorije. Važno je da je u pitanju crnogorska teritorija. Dakle, na toj teritoriji smo otpočeli crnogorski dio ili crnogorsku dionicu projekta podmorskog kabla kojim se Crna Gora i njen energetski sistem povezuje sa Italijom i sa zapadnom Evropom. U pitanju je projekat vrijedan 800 miliona eura i već je oko 140 km tog kabla stavljeno po dnu mora duboko 1200 metara i također za godinu i po do dvije godine će i taj projekat biti završen, čime se Crna Gora, rekao bih, vrlo kvalitetno infrastrukturno linkuje sa razvijenom Evropom. Kao što smo i pretpostavljali, taj infrastrukturni objekat je bio veliki stimulans za gradnju novih proizvodnih objekata u energetici, tako da je krenula sa gradnjom termoelektrana u Pljevljima, odnosno njen drugi blok vrijedan 500 miliona eura i to će biti realizovano tačno tokom naredne 3 godine. Da ne govorim previše o turizmu, jer to je vama onako na očigled svakoga dana, ali dozvolite, ima li ubjedljivijeg dokaza da je Crna Gora krenula putem, da kažem,
promjene svog turističkog imidža i izgradnje jedne od najprestižnijih evropskih turističkih destinacija od okolnosti da tu u susjedstvu imamo Porto Montenegro, dakle najrazvijeniju i najljepšu marinu na Mediteranu za megajahte, u koju je do sada uloženo 450 miliona eura. Da se na lokaciji nekadašnje kasarne u Kumboru gradi novi turistički rizort vrijedan 690 miliona eura. Da se na Luštici gradi turističko naselje koje vrijedi preko milijardu eura. I da ne nabrajam dalje. Dakle, Crna Gora je postala jedna veoma dinamična ekonomija, veoma inspirativna investiciona destinacija i Crna Gora se definitivno razvija kao zemlja jedne od najkonkurentnijih turističkih ponuda na turističkoj mapi Evrope. Također, Kotor je tome dao svoj doprinos i o tome je dosta ubjedljivo govorio gradonačelnik. Ne bih večeras tu ništa ponavljao, niti trošio naše zajedničko vrijeme. Želim samo da kažem da Kotor i dalje zaista ima visoko mjesto u onome što su razvojni prioriteti Crne Gore. Mi mislimo da je Kotoru najpotrebniji jedan dobar i kvalitetan prostorno urbanistički plan. Mi mislimo da na bazi toga treba veoma brzo riješiti pitanje za obilaznice koje će pomoći da kotorska turistička i kulturna ponuda postane dostupnija. S obzirom da su važni komunalni infrastrukturni sistemi uglavnom riješeni u Kotoru, dakle, nakon ove dvije pretpostavke koje sam pomenuo, realno je da će porasti interesovanje za obnovu hotela koji su nekada postojali u Kotoru, mislim na velike hotele, na sreću, umeđu vremenu se pojavili mali, kvalitetni, konkurentni. I, naravno, porašće interesovanje i za gradnju drugih turističkih sadržaja. Mislim i na luku, i na lokaciju NTC-a, i na rizort koji će se graditi na Bigovi i na mnogim drugim pozicijama. Dakle, ja mislim da danas sa ovog temelja, dakle savremenog temelja Evropske Crne Gore, možemo mnogo jasnije i doglednije da vidimo tu budućnost koja nam se ukazuje već u narednom četvorogodištu i zbog toga je, mislim, presudno važno da na ovim izborima donesemo pametne odluke. Također, htio bih da sa vama podijelim još kratko utisak o onome što se i danas nudi kao alternativa ovoj politici. Ja sam kazao šta su nam nudili u prethodnom periodu. Najtačnije je reći da su oni i danas, rekao bih, na istim pozicijama ili kreću se praktično istim tragom. Oni i danas vjeruju da Crna Gora ne može sama i da ne može donosi pametne odluke o svojoj budućnosti. I danas vjeruju da će bolje o nama odlučivati neko sa strane i čini mi se da su sada potegli i svoj završni poslednji adut umjesto one adrese iz našeg susjedstva sa koje su nam nudili da slijedimo njihove strateške interese. Danas nam nude sa druge adrese, sa, rekao bih, još jedne veće zemlje, iz još jedne mnogoljudnije zemlje, naše slovenske braće, da mi slijedimo njihove interese i da je to valjda nešto najbolje i najpametnije što bismo mogli uraditi za svoju budućnost. Ja bih rekao, opet, nažalost, vrijeđaju naše dostojanstvo, ovog puta vrijeđaju i našu pamet, pokušavaju da nas obmanu, da nije istina ono što mi vidimo, nego bi trebali povjerovati da je istina ono što oni pričaju, a mi zapravo golim okom vidimo da je u igri ogroman novac kojim se zapravo želi kupiti budućnost Crne Gore. Kupiti ono što je najsvetije i najvrednije za nas i što nećemo dozvoliti ni po koju cijenu. Moramo kazati da sa tim nema pravo niko da se igra. To nemamo pravo ni mi koji imamo povjerenje građana, a kamoli oni koji su, rekao bi kao vječiti luzeri, uvijek bili na margini političkog života Crne Gore i koji pokušavaju da sa te margine zapravo promijene tokove istorije našeg društva. Hoće zapravo da bace u vodu sve ono što smo radili tokom prethodnih 20 godina. Dozvolite, svako od nas pojedinačno i desetine hiljada naših istomišljenika širom Crne Gore je od 1997. pa do sada mnogo uložilo
u ovakvu Crnu Goru kakva je danas i onakvu kakvom je vidimo u doglednoj perspektivi. Uložili smo svoju mladost, uložili smo svoje znanje, svoju energiju, svoj patriotizam, svoj moralni i politički integritet i autoritet, a oni bi, dakle, koji ničemu tome nisu doprinosili, koji su čitavo vrijeme opstruirali sve ono na čemu smo mi vrijedno radili, sada željeli da to prodaju za šaku novca. I misle valjda da je vrijeme predizborne kampanje onaj vrtlog u kojem možete prodati rog za svijeću, pa nam oni i njihovi mentori poručuju kako nijesu rublje u pitanju, znamo da nijesu rublje, nego su u pitanju dolari koji su prethodno kupljeni za rublje, jer dolaze sa iste adrese i žele da upropaste našu budućnost i našu slobodu. Dakle, jednom riječju opet pokušavaju da nas osramote. I nas i naše pretke, koji nikada nisu dozvoljavali da se trguje sa Crnom Gorom. Čak ni onda kada su u brojnim generacijama prije naše živjeli mnogo siromašnije i mnogo skromnije nego što žive današnje generacije u Crnoj Gori. Zato sam već kazao, moramo im reći odlučno ne i njihovim sponzorima i njihovim mentorima. Crna Gora nikada sebe ne smije dovesti u poziciju monete za potkusurivanje. Nažalost, sjetit ćemo se, Balkan je vrlo često bio u takvoj poziciji. Nažalost, vrlo su često najmoćniji u svijetu odmjeravali svoje snage na Balkanu. Za vrijeme dok traju njihovi nesporazumi, a onog trenutka kada se logično usaglase, tada Balkan opet ostaje na margini, žrtvovan sa izgubljenim vremenom u uvjerenju da je mnogo važniji nego što jest. Sjetimo se Srbije i 99. godine. Srbija je tada imala zabludu da će Rusija zbog Kosova ući u vojni sukob sa NATO savezom, sa Evropskom unijom i sa Amerikom. To se nije dogodilo. Na sreću čovečanstva nije se dogodilo. Ali ono što se iza toga dogodilo, dakle da su opet i Amerika, i Rusija, i Evropska unija, i Rusija dosta vremena živjeli harmonično, a Srbija je pretrpjela ozbiljne gubitke. Prvo vojni poraz u sukobu sa NATO-om, zatim je doživjela politički poraz izgubivši Kosovo, a da ne govorimo o onim porazima koji su značili veliki broj izgubljenih života tokom NATO bombardovanja i veliki broj porušenih objekata vrijedne imovine koju su stvarale generacije ljudi koji žive u toj državi. Dakle, nije Crna Gora naivna i Crna Gora ne može sebi dozvoliti da baš svako iskustvo stekne sama. Dakle, neka od iskustava možemo naučiti i od drugih, posebno kada su tako bliska, kada se događaju u našem susjedstvu, kada se događaju našim bliskim prijateljima i kada se tiču nečega što su zajednički interesi i zajedničke vrijednosti svih balkanskih društava. Ovdje je očigledno riječ o tome da veliki opet odmjeravaju snage. Odmjeravaju snage vezano za Ukrajinu, za Gruziju, za Siriju, za Irak, ali kao i uvijek Balkan im dobro dođe da jedni drugima pokazuju mišiće, a na Balkanu uvijek imate dovoljno ljudi koji su spremni da povjeruju u tu igru i koji su spremni da povjeruju da su mnogo značajniji i imate mnogo ljudi koji su neodgovorni, koji su potkupljivi, koji su spremni da za šaku novca zapravo pokušaju da interese naše države, naše nacionalne interese prodaju i stave u funkciju nekih drugih ciljeva. Moramo, kao što sam kazao, pokazati potpunu državnu i nacionalnu odgovornost, moramo odbaciti te iluzije koje nam se nude, moramo znati da će, nažalost, plaćenici koji su kroz istoriju mnogo puta radili protiv naših interesa, veoma brzo pronaći neke nove gazde i neki novi novac kojim će pokušavati da namiruju svoje interese, jer zapravo njima je lako. Znate, oni Crnu Goru ne doživljavaju kao svoj dom, oni Crnu Goru ne vole i oni nemaju ni potrebu da pokazuju bilo kakvu odgovornost prema Crnoj Gori. Nasuprot njima, Demokratska partija socijalista je tokom čitavog svog vijeka pokazala da za nas ne postoje drugi interesi koji su izvan nacionalnih interesa Crne Gore.
Naši interesi i interesi naše partije su samo oni koji su potpuno u funkciji nacionalnih interesa Crne Gore, koji su podudarni sa nacionalnim interesima Crne Gore. Zato, dragi prijatelji, i vama i onima koji će možda pokazati interesovanja, čuju šta smo mi večeras ovdje pričali, želim da još jednom ponovim. Samo glas dat Demokratskoj partiji socijalista na ovim izborima je sigurno glas za Crnu Goru. Ne znam da li vam je promaklo tokom prethodnog četvorogodišta, dakle tokom mandata ovog parlamenta, 20% ukupnog poslaničkog sastava crnogorskog parlamenta je promijenilo dresove, pokazujući zapravo koliko su čvrsta njihova ideološka i politička uvjerenja. Jedino u Demokratskoj partiji socijalista niko nije promijenio dresove. Jer kao što sam kazao, za nas crnogorski nacionalni interesi nemaju alternativu. Svjesni smo, kao svi živi ljudi, da nijesmo idealni i da nas ne krase samo vrline. Svako je satkan i od vrlina i od mana. Svjesni smo da je u prethodnom periodu bilo i grešak. Za razliku od drugih, mi svoje greške ne guramo po tepih, jer ih smatramo sastavnim dijelom života i sastavnim dijelom obavljanja posla. Ali umjesto toga pokazujemo spremnost da se suočimo sa svojim greškama. Pokazujemo spremnost da svakog iz naših redova ko počini neku grešku na štetu pravnog sistema Crne Gore izložimo vladavini prava u Crnoj Gori, pokazujući na taj način da su crnogorske institucije za nas svetinja i da je pravda jednaka za sve u Crnoj Gori. Dakle, stojim i pred vama i pred ukupnom crnogorskom javnošću potpuno čista obraza sa uvjerenjem da smo u prethodnom periodu uradili sve što smo znali i umjeli. Možda to neko i ocijeni da nije dovoljno. Znam, kao što sam kazao, da nema idealnih bez obzira što broj 6 u matematičkoj simbolici govori o savršenstvu. Znam da nema savršenih, ali znam da smo bolji od drugih. I kada građani budu sudili na ovim izborima o tome koliko smo grešni i koliko žele da nas kazne, znam sigurno da neće zapasti u veću grešku, da želeći da nas kazne, zapravo kazne sebe, birajući one koji su mnogo gori od nas. Zato, dragi prijatelji, završavam. Pred nama je i lak, a istovremeno i veoma značajan izbor. Lak, jer ako sam u pravu i ako sam na dobar način predstavio o čemu odlučujemo na ovim izborima, svakom razboritom i odgovornom domaćinu u Crnoj Gori neće biti teško da se odluči, ali je istovremeno i težak izbor, jer nažalost na ovim izborima Demokratska partija socijalista nastupa sama, nastupa protiv svih, protiv ultrasrpskih i nazovi crnogorskih nacionalista koji, bez obzira na svoje ideološke razlike, kada bi došli u poziciju da mogu imati većinu u odnosu na nas, ujedinit će se za minut i po, jer ne postoji ništa što njih ideološki opredjeljuje u njihovom programu ili na njihovom strateškom političkom kursu. Ono što njih ujedinjuje je mržnja prema DPS-u, mržnja prema meni lično. Nemam nikakav problem sa tim. Vjerujte, imao bih problem kada bi oni makar pomislili jednog sekunda nešto lijepo o meni. I kao što vidite, zaista bez tog opterećenja i večeras pred vama govorim o njima, pokušavajući da krajnje objektivno, ali i krajnje učtivo ukažem na ono što su naše razlike. Zapravo vjerujući da moramo vrlo biti ponosni na ono što vidimo kao demarkacionu liniju na kulturnoj sceni Crne Gore danas. Ne želimo da uzvraćamo Demokratskom frontu
da kažem, njihovim rječnikom, jer bismo, nažalost, time poslali poruku da je sve jedno koga birate za vlast u Crnoj Gori. Nije sve jedno, nije sve jedno. Ova ogromna većina u Crnoj Gori koju mi predvodimo je većina koja živi jedan intenzivan proces emancipacije, koja živi proces demokratizacije i spremnosti da čuje različitosti, da živi sa različitostima bez vrijeđanja i koja želi da vrijedno radi u interesu svoje budućnosti, budućnosti svoje porodice, grada i države. Ako želimo da ovaj grad i ova država idu naprijed, onda čini mi se da je izbor dosta jednostavan, da treba da što više ljudi ubijedimo da izađu na izbore 16. oktobra, da na lokalnim izborima svoje povjerenje daju listi pod brojem 10, na državnim izborima listi pod rednim brojem 6, da bismo i Kotor i Crna Gora nastavili da se sigurnim korakom krećemo ka bliskoj evropskoj budućnosti. Hvala vam na pažnju.